Prouzrokovanje štete, naknada štete i osiguranje bile su centralne teme novog međunarodnog trodnevnog skupa u OVNI centru koji je održan zahvaljujući Institutu za uporedno pravo, Udruženju za odštetno pravo i Pravosudnoj akademiji. Valjevo je tako i ove godine bilo domaćin događaj sa tradicijom dužom od 2,5 decenije, a domaćini gostima iz svih krajeva naše zemlje i okruženja od srede do petka bili su predstavnici Odbora za ljudska prava. Prvi naučni skup je održan 1998. godine u Budvi. Tada smo odredili da je koncept ovog skupa da prikažemo savremene tendencije u razvoju nauke odštetnog prava i osiguranja u zemljama bivše Jugoslavije i u zemljama evropskim koje su nama po pravnim sistemima najbliže, ali da to sve bude u funkciji prakse. Znači da se to primjenjuje u sudskoj praksi onako kako bi trebalo da funkcioniše. Ne treba zaboraviti prije ovih sporova banke i slično, 2/3 svih predmeta u Republici Srbiji su bili sporovi o naknadi štete. To je jedan ogroman broj sporova gdje je apsolutno potrebno da se izoštre znanja prije svega kod svih sudija, kod učesnika u postupku, advokata, stranaka i slično, a da bi to postigli, to se ne može naučiti na fakultetima, to se može naučiti jedino na ovakvim skupovima gdje su predavači briljantni stručnjaci iz prakse. Među brojnim interesantnim temama u četvrtak izdvajala se i ona vezana za odgovornost za štetu od veštačke inteligencije o kojoj će sigurno biti reči u budućnosti. Mi možemo da pretpostavimo šta će biti i šta može biti, kako može doći do šteta upotrebom veštačke inteligencije. A naravno, postoje opšti pravni principi od Justinijanovog koneksa na ovom, ko odgovara za takvu štetu i pokušavamo klasične pravne principe još iz rimskog prava uklopiti u sadašnju praksu. Da će biti problema, bit će, ali treba problem posmatrati prije nego što nastane. A mislim da su ovakvi naučni skupovi i stručni skupovi prilika da se aktiviraju naše moždane ćelije, svi u nas, da pokušamo razriješiti takvu problematiku. Značaj ovog skupa je što predstavlja spoj nauke, pojedinac iz prakse, organizacija koja se bavi saobraćajem, smatra direktor Pravosudne akademije Nenad Vujić. Samo odštetno pravo je nešto što je jako značajno, što sve nas kao građane pogađa i što je sve neko pravično okončanje svih postupaka. I zato je ovaj skup značajan, zato što to doprinosi onda i ubrzavanju postupaka, rešavanju postupaka u razumnom roku, jer Evropski sud, recimo za ljudska prava, on ne gleda kada ste vi dobili pravnosnažnu presudu, nego kada je ta šteta, kada je ta naknada vama bila isplaćena i onda se smatra da je postupak okončan. Ovim skupovima ovakvim mi doprinosimo da i nauka kaže svoje mišljenje, istakne koji su to problemi koji oni uočavaju, praksa, govorimo o pravosuđu, samo pravosuđe, kako bi ti postupci bili uspešniji i dobili efikasno rešavanje u ovakvim predmetima na zadovoljstvo građana. Konferencija je okončana u petak u prepodnevnim satima kada je u centru pažnje bila povreda autorskog prava na internetu i kultura osiguranja njegovih aspekta u Republici Srbiji i drugim zemljama.